Mjesna zajednica Jela u sklopu kulturno-sportske manifestacije Jela Školjato 2013. godine organizuje 14. tradicionalni turnir u Malom nogometu. Početak turnira 12. juna ove godine od 18 sati na sportskom poligonu osnovne škole 1. mart u Jelahu. Igra se Liga Sistem, maksimalan broj igrača 8. Prijave ekipa u mjesnoj zajednici Jela svakim radnim danom do 11. juna ove godine ili na brojeve telefona 032 663 068 i 061 417 409. Izvlačenje parova 11. juna ove godine u 20 sati u Domu kulture u Jelahu. Kotizacija po ekipi 100 konvertibilnih maraka. Obezbjeđene su i vrijedne nagrade. Dobrodošli u Jelahu na 14. tradicionalni turnir u Malom nogometu.